U nekoliko navrata područje punkta Jarinje sa strane centralne Srbije nadlijetala su tri helikoptera. Tokom njihovog nadlijetanja, jedan specijalac kosovske policije ušao je u mitraljesku kabinu blindiranog vozila i uperio mitraljez. Nakon nekoliko minuta, nalijetanji helikopteri su se povukli u unutrašnjost centralne Srbije. Odmah potom dva ruska borbena aligatora nadlijetala su isti prostor. Od svojih pozicija ne odustaju ni pripadnici specijalne policije ni građani na protestima. Jedni traže povlačenje drugih, a za to vrijeme punktovi Jarinje i Brnjak su zatvoreni za motorni saobraćaj. Priština pokušava da uskrati prava srpskim državljanima na Kosovu i Metohiji, kažu predstavnici Srpske liste. Mi apelujemo na naše građane i na Jarinju, ali i ovdje na Brnjaku, da ne nasjedaju na provokacije jer nam je preko potreban mir. Očigledno da onima sa druge strane to nije u interesu jer kako drugo da shvatimo i jučerašnju odluku da se Ivan Todosijević pošalje u zatvor zbog onoga što je rekao, zbog onoga što misli. Dakle, sloboda govora, sloboda kretanja, dva elementarna ljudska prava se uskraćuju Srbima u 21. veku na tlu Evrope. Predsjednica vlade Srbije rekla je u Njujorku povodom izjave premijera Albanije Edija Rame, koji je pred Generalnom skupštinom UN-a pozvao sve da priznaju nezavisno Kosovo, da pojedini koriste tu govornicu za političke poene i da takve izjave nisu dobre za regionalnu bezbjednost. Ne vidim šta on ima da se meša kao premijer jedne države u unutrašnja pitanja druge države Republike Srbije, posebno zato što imamo dobre odnose. Trudimo se da izgradimo jednu drugačiju budućnost. Za mir je potrebno dvoje, a za ratni sukob dovoljna je jedna budala. Bojim se da tu budalu imamo sa druge strane u Prištini i odaziva se na ime Kurti, rekao je ministar Aleksandar Vulin za televiziju Prva. NATO je pozvao na hitnu deeskalaciju na sjeveru Kosova i Metohije i povratak dijalogu.